Na putevima u Bosni i Hercegovini u jednom danu prošle sedmice izgubljena su tri života u dvije stravične saobraćajne nesreće. Šta su najčešći uzroci saobraćajnih nesreća na bosansko-hercegovačkim putevima, šta je potrebno preduzeti kako bismo imali sigurnije puteve, ali i odgovornije vozače? Gost novog dana je Osman Lindov, profesor na Saobraćajnom fakultetu u Sarajevu i predsjednik Udruženja inženjera saobraćaja i komunikacija u Bosni i Hercegovini. Gospodine Lindov, dobro vam jutro i hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro vama i gledalci meni jedan. Hvala na temi. Nastavlja se ova crna statistika u saobraćaju. U nesrećama u Bosni i Hercegovini u posljednjih 10 godina smrtno je stradalo najmanje 3000 ljudi. Tako. Koliko je ovo poražavajuća brojka i šta nam govori kada je uporedimo sa statistikom u nekim drugim zemljama? Nažalost, da Bosna i Hercegovina gubi svoje stanovništvo iz inih razloga, gubi ga dosta i u saobraćaju. Ne bi bilo porazni porad danas puno više, nego jednostavno kad uporedite koliko ima stanovnika, koliko ima broja motornih vozila, 3000 ljudi za 10 godina, to je stvarno frapirajući podatak da se svi zabrinemo gdje gubimo stanovništvo. Gubimo ga u saobraćaju, da li radimo dovoljno, ja uvijek kažem da može više, radimo nešto, ali je to sve na kašicu za ovako ozbiljan problem kako se statistike kažu koliko imamo pogibija i teže tjelesnih ozljeda u saobraćaju. Da govorim sad i o materijalnoj šteti, 30.000 saobraćajnih nezgoda na godišnjem nivou, ovo je golema materijalna šteta koju gubimo, trpimo kao privreda ili nam odlaze tamo gdje možda ne bi trebalo odlaziti ili trebalo bi daleko veće te investicije biti u sigurnom saobraćaju nego što su trenutačno. Dakle, rekli ste 30.000 saobraćajnih nesreća na godišnjem nivou, to je brojka iz 2021. godine. Šta su najčešći uzroci saobraćajnih nesreća? Pa ono što, nažalost, naša statistika, naša analiza nemamo i adekvatno. Većinu tu statistike izbacaju Ministarstvo unutrašnjih poslova na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine, na entitetima, na kantonima itd. I policija samo evidentira to i izbaca statistiku onu početnu. Ono što bi daleko trebalo više raditi na analizi sami uzročnici, pa policijski zapisnik uvijek to je brzina, alkohol, pretjecanje i tako dalje. Onda ostali uzroka, ne znam, imamo 50%, a ostali uzroka na 3000 ljudi je 1500 ljudi. Znači, gdje nismo utvrdili stvarne uzroke saobraćajnih nezgoda i gdje bi trebalo kroz neke studije, analize raditi pa na svim nivoima, od lokalnog pa da kažem državnog nivoa. Nažalost, da mi danas još na nivou Bosne i Hercegovine nismo usvojili strategiju, nismo svoje akcijne planove, iako nas tjera čitav svijet. Kažem, UN dekada je bila 10. 20. Sad je proglašeno i sigurnosti na putevima 21. 30. Mi članice Ujedinjenih nacija smo trebali se uključiti u tu priču. Mi jesmo deklarativno se uključili, međutim, jednostavno ne vidimo značaj tog segmenta. Ne govorim sad značaj pod navodnim značaj tog segmenta, nego ne zabrini nas gubitak 3000 ljudi u desetljeću. Neće nas zabriniti vjerovatno i u narednom desetljeću 3000 ljudi. Ja i već prognoziram u onom, nažalost, da i prognoziram. Jednostavno vidim kuda ovo vodi, neozbiljnost u ovo neznanje koje provodimo, a da kažem od svih nivoa vlasti, radimo, ne kažem da smo mi toliko loši, ali ono što moramo se zabrinuti da svi nivoi vlasti moraju daleko kudikamo više raditi. Tu strategiju koja je donesena sigurnosti saobraćaja na putevima Bosne i Hercegovine, trebamo je pustiti u opticaj, trebamo koordinirati sa entitetima, sa lokalnim zajednicama, sa kantonima, da svak svoju, da kažem, oblast pokrije i imamo toliko institucija. Svakako u ovom segmentu fali nam ljudi, fali nam stručni ljudi, ali moramo biti sjesti za jedan stoj i reći da 3000 je previše za 10 godina ili previše 260 na godišnjem nivou, neovisno na kojem se to entitetu desilo, lokalnoj zajednici ili kantoni ili ne znam, regiji. I to bi nam dalo rješenja koje ćemo se, da kažemo, krenuti dalje. Krenut ćemo dalje kad to shvatimo da imamo problem i da ne bude to samo novinska vijest, da smo tri osobe u prošloj sedmici izgubili. Izgubit ćemo i u sljedećoj sedmici, opet što biti novinska vijest, ali to je nedovoljno. Govorim, novinska vijest je jedno, medije je jedno, svakako imaju ulogu u tome medije, ali ono što treba institucija raditi, mislim da ne rade adekvatno i dovoljno.
Statistika govori da saobraćajne nesreće najčešće izazivaju mladi vozači u Bosni i Hercegovini. Iskustvo svih nas govori da su na bosansko-hercegovačkim putevima vrlo često veoma nesavjesni vozači. Svi smo svjedoci da kad odemo u neke druge zemlje vidimo mnogo, uočavamo mnogo veće poštovanje saobraćajnih pravila. Kod nas se pretiče na punoj crti, pretiče se čak i u tunelima. Vozi se kao u video igrici, kao da ti vozači ponekad misle da imaju nekoliko života, pa ako jedan izgube, dobit će neki drugi, imaju tamo još nekoliko u rezervi. Zbog čega je to tako, gospodine Lindovi? Kako, da li je potrebno pooštriti kazne da bismo imali savjesnije vozače na putevima? Ma, kaznena policija nigdje u svijetu nije dugoročno dala rezultate, da je kratkoročno, pa i u Bosni i Hercegovini. Znači, to u populaciji imamo svugdje u svijetu mladih vozača, ali ono što smatram u Bosni i Hercegovini je smo malo zakasnili u dodatnoj edukaciji tih osoba, zakasnili smo u upozoravanju stalno te grupacije da radimo na toj grupaciji. Jer ljudi, ne možemo reći, to su uvijek, evo, ponavljamo, ne znam, 20 godina da su to mladi vozači problematični. A da vidimo šta smo kao društvo radili na tim mladim vozačima. Dajte ljudi da sjedemo s tim mladim vozačima, da radimo. Ne ono sad kaže dobio licencu za vozača i time završavamo proces. Nažalost, da s time ne završava proces u saobraćaju, poginemo u saobraćaju, pa ako je ta grupacija problematična pod navod znacima, a svugdje u svijetu problematična i eto tako radi svoje mladosti, ali daj da vidimo kako smo osmislili programe kao društvo da toj mladoj populaciji pokažemo i dokažemo. S druge strane, mi uvijek ćemo vrlo lagano da kažemo optužiti čovjeka za sve da kažem djela ili nedjela koje radimo u saobraćaju, moramo se spomenuti i ne smijemo stalno zaboraviti ta infrastruktura naša bosansko-hercegovačka nije nezadovoljavajuća, nije u magistralne ceste naše diljem Bosne i Hercegovine, neovisno na kojem entitetu lokalnoj zajednici su propaštene. Propaštene su po strani investicija koje se dozvoljavaju na magistralni put. Pogledajte, sve saobraćaje nezgode nekako se dese gdje imaš neadekvatnu preglednost, gdje imaš objekte u blizinu saobraćajnice, gdje imaš priključke koje nisu adekvatne, gdje imate na magistralnim pravcima i sve ove veće, teže saobraćaje nezgode dešavaju se na magistralnim pravcima i dešavaju se tamo gdje nemaju dovoljno, gdje ta cesta baš nije sigurna. Od podloge loše do nedostatka kako se zaštitne odbojne ograde, do da imamo trafike, prodavnice, pumpe nasred ceste itd. To bi mogli adekvatno, neovisno od ove priče, da radimo, ali to moramo zaustaviti, taj proces, da se upropaštavaju magistralni. Čak smo počeli na autocestama da gradimo u pojasu, a ne u magistralnim pravcima. Magistralni pravci u Bosni i Hercegovini su, pored tog nedovoljnog ulaganja u infrastrukturu, su upropašteni sa različitim investicijama. Mi smatramo, nažalost, lokalnoj zajednici da je postavljanje trafike u blizini magistralnog puta investicija i time upropastimo magistralni pravac i time imamo posljedice koje nisu dobre za sigurnost saobraćaja. Moramo prije svega očistiti magistralne pravce, ubrzati magistralne pravce da bi ubrzali. Moramo ih očistiti u pojasu da oni su pregledni, da ti priključci budu adekvatni i na benzinskoj pumpi i na priključku iz naselje itd. Dosta toga trebamo raditi i na to nastiraju i evropske direktive. Nažalost, da i mi nismo htjeli usvojiti ili ne znamo usvojiti. Jedino što nastiraju u tom segmentu su banke koje nam daju kredite i tiraju nas na neku takozvani ROA safety audit koji trebamo provoditi i kod projektovanja i kod inspekcije postojećih saobraćajnica. U saobraćajnim nesrećama u Bosni i Hercegovini u prošloj godini život je izgubilo 255 osoba, a prema nepotpunim statističkim podacima do sad je u 2022. taj broj povećan na 260. Dakle, ogroman broj ljudi strada na bosansko-hercegovačkim putevima. Pomenuli ste tu putnu infrastrukturu i naše ceste. Koje su to dionice puta koje su opasne po život građana, a koje nadležni ne rješavaju, odnosno ne saniraju već godinama? I da li su na taj način ti isti nadležni saučesnici u tim strahotama koje se dešavaju? Ma, dok mi ne osvijestimo da smo mi svi saučesnici, ne amnestirajući nikoga u ovom procesu, svakako najodgovorniji su upravitelji. Upravitelji koji dobijaju novac za to, upravitelji cesta, kako nam, ne znam, pošto imamo milionaki nivoa u Bosni i Hercegovini, oni su najodgovorniji i oni bi morali shvatiti da te dionice, govorimo za magistralnu mrežu, ona je ozbiljna mreža, gro saobraćaja se odvija magistralnom mrežom. Nažalost, da mi sporost u izgradnji autoputeva je
svima ispričana priča, stalno govorimo, ni dan danas ne znamo kad ćemo završiti mrežu autoputa, ne znamo ni kad ćemo završiti ni evropski pravac na autoputa na koridoru 5C. Nažalost, da jednostavno dinamika ti koji su upravitelji, imamo dvije direkcije entitetske za autopute, imamo dvije direkcije za magistralne pute, imamo, ne znam, na kantonima 10 nekakvih direkcija. Jednostavno moraju svi shvatiti da te dionice koje su problematične moraju se ispitivati, da naša magistralna mreža je gotovo u cijelosti, se zahtijeva saniranja, to je 4000 km, da nedostajuća zaštitna odbojna ograda je na dosta mjesta nije postavljena i da taj segment moramo prije svega uraditi. Ne, sad da izvajamo dionice, tačno je da su one dionice koje su najosjetljivije, to su one od magistralnih pravci koji prolaze kroz naselja. Nažalost, da su ta naselja uništila magistralnu mrežu, eto malo prije sam rekao, znači sve dionice koje prolaze kroz naselje, govorim o magistralnoj mreži jer nam je ona najozbiljnija, su problematične i njih moramo davno započete projekte koje smo definisali prije 30 godina, obilaznice od gradova, pojedini smo napravili zaobilaznice od gradova, međutim, jednostavno pravljenje zaobilaznice sele s investitori, takozvani investitori, mi dozvoljavamo da upropaste i te zaobilaznice i dosta zaobilaznica na području BiH gradova je upropašeno na takav način. To je jedan projekat bio da se izmješta o glavni saobraćaj iz naselja. Vidite naselje na magistralnoj mreži, gdje god prolazi u naselje imate problematično. Tuzla, Kakanj, Kladanj, gore Doboj, svi su problematični jer prolaze kroz naselja i to moramo napraviti zaobilaznice. Imamo planirano, međutim, jednostavno, imate na području Bihaća dosta saobraćajnica magistralnih pravaca koje ne zadovoljavaju kriterije magistralnih pravaca jer rešavamo time da ćemo samo sniziti brzinu na 40 km na sat na magistralnoj mreži. Najčešće se to ne poštuje i onda imate aspekt da ćemo mi sad nekom zakonskom legislativom i postavljanjem kamera riješiti taj problem. Ne rešava se na takav način. Moramo ovo što sam govorio, sjesti za jedan sto i vidjeti kuda dalje i kako hoćemo. Trenutno nemamo jasne strategije, vizije kako ćemo sanirati, da nećemo imati vijest do godine će opet ja biti u ovom studiju i vjerovatno ponavljati ovu istu priču. Koje su crne tačke na kojima strada najveći broj učesnika u saobraćaju? Nažalost, i taj segment smo zaboravili da radimo. Trebalo bi svake treće godine raditi na magistralnoj mreži iznalaženje crnih tačaka i na takav način planirati programe. Trenutno znam što se radi da oko 120 dionica ili hajde kažemo segmenata na magistralnu mrežu predstavlja crnu tačku i to morali ozbiljno raditi. Također, ono što moram spomenuti, trenutno smo u suradnji sa regionalnom direkcijom za puteve Sarajevo radimo. Fakultet radi opasne dionice na regionalnoj mreži, ovo je mreža koja prolazi kroz Sarajevo. Nadam se da će taj pokazatelj biti dovoljan da moramo ozbiljnije raditi, da mora ozbiljnije i drugi upravitelji raditi na toj mreži i ozbiljnije novce trošiti prije svega u te crne dionice. Ne govorimo sad, mi ovdje se ljudi malo i upravitelji kažu nije cesta kriva. Niko ne optužuje cestu, ali se mora kroz dubinske analize na tim crnim tačkama reći da li je to uzročnik i vidjet ćete da sanacijom tih, bar se pokazalo svugdje u svijetu, ovaka karakteristika magistralne mreže kao što je Bosansko-Hercegovačka, da sanacijom i rekonstrukcijom same saobraćajnice da se gubi dosta toga u dešavanju saobraćaja. Čak do 70% ne dešava se na tom mjestu, negdje se preselilo i to je segment koji moramo shvatiti ozbiljno i na takav način raditi. I dok se ne riješe ti problemi koji su dakle u nadležnosti vlasti, odnosno resornih ministarstava, na nama je da budemo 100 puta oprezniji nego vozači u nekim zemljama sa mnogo boljom statistikom od ove naše. Vrlo čest uzročnik saobraćajnih nesreća je i vožnja u alkoholisanom stanju u Bosni i Hercegovini. Evo, gospodine Lindov, šta je vaša poruka za kraj vozačima u Bosni i Hercegovini s obzirom na sve ove podatke koje imamo? Da, brzi rješenja nema u saobraćaju, gine se u saobraćaju, dodatna opreznost za svakoga koji vozi na našim cestama, bio on građanin Bosne i Hercegovine ili turista, mora biti daleko oprezniji nego na drugim evropskim cestama iz tog razloga crne statistike koje imam našim BiH cestama. I ne bih volio da ta poruka ode, da samo naša opreznost će nas spasti, nego i ovo što sam pričao prije. Znači, mora daleko više se raditi na
saobraćajnoj infrastrukturi i na edukaciji, pa ćemo eto kroz tu dodatnu opreznost, dok to se ne desi, možda poboljšati crnu sliku. Hvala vam najviše, gospodine Lindov, što ste ovog jutra bili naš gost. Nadam se da se vidimo nekom boljom prilikom uskoro. Hvala vam. Poštovani gledalci, Osman Lindov, inženjer saobraćaja i komunikacija, bio je naš gost. Govorili smo o saobraćajnim nesrećama u Bosni i Hercegovini, uzrocima i mogućim rješenjima da se stanje poboljša na našim putevima. Ostanite i dalje uz Novi dan.